I četvrto kolo ukrasili su golovi. U grupi A vode Set i Elixir Food sa po 10 bodova, u grupi B Mupi i Piramida imaju po 12 bodova. Postignuti su sljedeći rezultati. U subotu Refleks Las Podrinja Piramida 2:7, javno komunalno preduzeće Parking PTT 0:10, Jusel Vodovod 3:3, Novohem Set 3:4, Elixir Food Axel 3:0. U nedjelju Set Gradska uprava 2:2, NIS Stari Grad 2:3, Elixir Food Gradska uprava 5:3, Prođeti Telekom 2:1, Toplana Interkop 4:5 i MUP Šabačka eparhija 4:2. Na tabeli u A grupi prvi je Set sa 10 bodova koliko ima i Elixir Food, NIS i Elixir Đubrivo imaju po 9, Gradska uprava 7, Novohem i Stari Grad po 4, Interkop 3, Toplana 1 i Axel je bez bodova, a u grupi B Mupi Piramida po 12, Jusel 10, Prođeti 9, PTT 6, Vodovod 4, po 3 Telekom i Eparhija Šabačka, a bez bodova su Refleks Glas Podrinja i Parking Servis. I naredno kolo se igra vikenda pred nama na terenima Sportskog centra Feniks od 19 do 23 sata.